بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu Jalla Vala. Neka je njemu slava i hvala onolika kolika je njegova veličina i koliko samo Allahu Jalla Vala dolikuje. Neka je salavat i selam na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve njegove drugove ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Uz Allahu Jalla Vala dozvolu nastavljamo govoriti o našem poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, najodabranijem poslaniku i vjerovjesniku, najboljem stvorenju koje je ikada kročilo ovom zemljom. Poslanik s kojim je Allah dželle veala zapečatio vjerovjesništvo, poslanstvo. Poslanik koji će sutra na sudnjem danu u svojim rukama nositi liva'ul hamd, bajrak, zahvala i svi drugi poslanici od Adema, pa do kraja stojaće iza te zastave hamda. Muhammed sallallahu alaihi wa alihi wa sallame, koji je bio najbogobojazniji, koji je najviše poznavao Allaha jalla vala, koji je najviše strahovao od njega, najviše se nadao njemu i najviše ga volio, bio zadovoljan sa svakom Allahovom jalla vala odredbom koju bi mu Allah subhanahu wa ta'ala propisao. Imao poseban edeb sprem svoje braće, prethodnih vjerovjesnika i poslanika. Nije dozvoljavao nikome da njega posebno izdvaja. Iako ga je Allah jalla vala sa blagodatima, sa muđizama, sa posebnostima izdvojio iz drugih poslanika, međutim nije dozvolio da se u njegovom prisustvu neko drugi od poslanika i vjerovjesnika spomene po manjkavosti, spomene po manjem ugledu jeli od njega. Kao što je poznato, prošli puta smo spomenuli vjerodostojne hadise kod Buharije, kod Muslima, u kojima Allahov poslanik alihi salatu sam zabranjuje da se kaže za njega da je bolji od Junusa ibn Mette, dun Nuna alihi salatu wasalam, dok u drugom citatu kod imama Buharije stoji da je rekao, ko kaže da sam ja bolji od Junusa ibn Mette, taj je slagao. Također, poznat vam je slučaj jedne prilike na pijaci da je jedan od Židova Jevreja rekao, tako mi onoga koji je odabrao Musa nad svim stvorenjima. Čuvši to, musliman ashab Allahovog poslanika alihi salatu wasalam ga je ošamario i rekao, nisi ispravno rekao, pogriješio si, trebao si reći tako mi onoga koji je Muhammeda odabrao nad svim stvorenjima. Pa se ovaj Židov Jevrej požalio, otišao Allahovom poslaniku alihi salatu sam i požalio ga, požalio se na njega što ga je udario i rekao je tada Allahov poslanik alihi salatu sam, čuvši njihovu raspravu, rekao je, nemojte me smatrati boljim od Musa. Iako, dakle, Allah dželle veala jeli zapečatio je njime vjerovjesništvo i zasigurno on je najodabraniji poslanik od najodabranijih. Zato, dakle, iz edeba prema drugim poslanicima i vjerovjesnicima treba se reći da je on najbolji od najboljih, najbolji od najboljih. Također, poslanik vjerovjesnik koji je imao poseban odnos obhođenja prema svojim ashabima, prema onima koji su bili u njegovoj blizini, nastojao je cijelog svoga života da im bude od maksimalne koristi. Koliko je god mogao da ih okoristi, ostavljao je sve svoje poslove, stavljao se u njihovu službu, stavljao se u hizmet njima. Pa čak, dakle, i u onim trenucima kada on više od ashaba ne bi mogao ništa da se okoristi, kada on, poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, od ashaba ne bi više imao nikakve koristi za vrijeme njihove bolesti i na njihovoj samrti. Allahov poslanik alaihi salatu wa sallam je i tada, dakle, odvajao svoje vrijeme i odlazio, obilazio bolesne ashabe i odlazio, obilazio pogotovo ashabe koji su bili na samrti. O tome nešto večeras govorimo. Dakle, zadnji trenuci, odlaze sa ovoga svijeta, neće više biti u njegovoj blizini, neće on moći njih da okoristi, zato se trudi da zadnje trenutke njihovog života on provede s njima. I on je odlazio u posjetu i preporučio je svima nama, naprotiv naredio, jer je učinio pravo bolesnog, da bolesnik ima pravo kod nas da ga obiđemo.
ne samo preporučio, ne samo lijepim učinio, ne samo da nas je podstaknuo, već je rekao u poznatom hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala kod imama Muslima 6 stvari, a kod imama Buharije 5 se spomni, je li hakul muslimi alel muslimi, pravo svakog muslimana kod svakog drugog muslimana, tih prava je 6 kod imama Muslima, dok kod imama Buharije stoji 5. I jedno od tih predzadnje je spomenuto, je li kada se razboli da ga obiđe. To je pravo našeg bolesnog. Pravo bolesnika muslimana jeste da ga obiđemo. Neko od nas mora da ga obiđe, inače ćemo biti svi griješni. U drugim hadisima, da čovjek ne bi posustao, dakle, ispunjavanje ove svoje obaveze, da ne bismo prebacivali lopticu na nekoga tam drugog, hajde otiće Mehmed, otiće Muhammed, otiće Sabahudin, otiće ovaj ili onaj, ne moram ja ići. Allahov poslanik alihi salatu sam govori nam o vrijednosti odlaska i obilaska bolesne osobe. Koliko je vrijedno otići, obići bolesnu osobu. Pa prije svega kaže u hadisu Ebu Musa al-Ešari radijallahu ta'ala, kaže obilazite bolesnike i klanjajte dženazu jer vas doista to podsjeća na ahiret. Obilazite bolesnike, sutra ćete i vi biti u takvom stanju. Pojedini mudraci kažu samo nam pričate o smrti. Samo o smrti, daj pričajte nam kako da živimo. Umrijećemo svi, pričajte nam kako da živimo. Da si ti slušao predavanje kako treba, sa svojim srcem, ne sa svojim ušima o smrti, ti bi naučio kako da živiš. Jer niko nije razmišljao o smrti, niko nije čitao kuranske ajete i hadise o smrti, a da nije promijenio svoj život i odlučio, rekao, od sutra sam ja drugačiji. Sam je saznao kako treba da živi. Kada shvati šta ga čeka. Pa kaže Allahov poslanik alihi sallam, bilazite bolesne i klanjajte dženaze umrlima, jer vas doista to podsjeća na ahiret. Rekao je u hadisu Saubana radijallahu ta'ala, sluge, dakle njegovog Allahovog poslanika alihi salatu sam, men ade meridan felem jezel fi hurfetil dženne. Ko obiđe bolesnika i obilazi bolesnika, još je u posjeti bolesniku, obilazi bolesnika, neprestano je pod džennetskim krošnjama. Sve dok je u posjeti bolesniku, sve dok ga obilazi, nalazi se pod džennetskim krošnjama. Podstaknuo nas, dakle, na takav način da odlazimo i da obilazimo bolesnike. Također je rekao u hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala, ko posjeti bolesnika ili posjeti svoga brata, općenito, bio bolestan ili ne, radi Allaha dželle ve'ala, glasnik doziva sa nebesa i kaže lijepi bili tvoji koraci i bilo ti pripremljeno mjesto u džennetu. Allaha molim da tvoje korake učini vrijednim, lijepim i da ti pripremi mjesto u džennetu. I sam Allahov poslanik alihi salacom ovo da govori, a da on ne radi, kao što nam je poznato, kada se gradila džamija u Medini, kada je gradio džamiju, pa svi su, dakle, učestvovali u gradnji džamije, mesčida prvog, jel, mesčida nakon Kuba, prvog većeg mesčida u Medini, svi su nosili, pa i Allahov poslanik alihi salatu sam nosio velike kamene gromade, pa bi pritrčavali ashabi da preuzmu od njega, pa je govorio, vratite se, uzmite i vi sljedeću, i meni treba kao i vama, i meni treba dobrih dijela kao i vama. Zato ništa Allahov poslanik alihi salatu sam nije naredio, niti preporučio, poručio da se čini, a da on nije bio. A nam je poznato da je obilazio svoje ashabe koji su se razbolijevali i koji su bili u zadnjim trenucima svoga života, poput Sada ibn Ubade, pa je otišao, zatekao narod iskupljen oko njega, njegovu porucu i kaže, kada, je li već umro? Pa kažu, nije. Pa je došao kod njega i počeo da plače. Sad ibn Ubada, koji je s njim, Allahovim poslanikom alihi salatu sam, otišao kada je jedna od kćerki vjerovjesnika alihi salatu sam pozvala ga, pozvala svoga babu, Allahovog poslanika alihi salatu sam, dijete kada joj je umiralo. Pa je tada otišao Allahov poslanik alihi salatu sam i Sad ibn Ubada i Muaz ibn Džebel, pa je također ušao Allahov poslanik alihi salatu sam kod svoga unuka i zatekao ga je u zadnjim trenucima života. I počeo je da plače. Njemu Sad ibn Ubada kaže, šta je to Allahov poslanik? Otkud ti da plačeš? Pa kaže, ovo je milost koju Allah dželle ve ala daje u srcima svojih milostivih robova. Dakle,
Allahov poslanik alihi salacom nastojao je da bude od maksimalne koristi svojim ashabima za vrijeme njihovog života dok su bili u punoj snazi, isto tako kada bi obolijevali i također kada bi obolijevali od one bolesti od koje su poslije i umirali. Dakle, odlazio bi im na njihovoj samrti i boravio kod njih. Dakle, prije svega mnogo, čak islamski učenjaci kažu da je najviše govorio o smrti. Od njegovog govora, što se najviše prenosi, jeste dakle da je govorio o smrti i o pripremanju za sudnji dan. Pa nam je poznato da je rekao, jeli, udkuru hadimil ledat. Udkuru ketiran hadimil ledat. Mnogo se sjećajte onoga što prekida sve slasti i strasti. Mnogo se sjećajte smrti. Također, Allahov poslanik sallallahu alihi wa alihi wasallam u hadisu Abdullaha ibn Omera, dakle za vrijeme života, govorim nešto o detalja za vrijeme života pa ću preći dakle kada su bili na samrti. Kao što nam je poznato u hadisu Abdullaha ibn Omera da je rekao kun fi dunya ke enneke garibe labiru sebil. Svima nam je to poručio, prije svega svojim ashabima. Budi na dunjalku poput stranca ili putnika prolaznika. Nemoj da se mnogo vežeš za ovaj dunjalku. Putnik prolaznik na dunjalku, umrijećeš, pripremaj se za smrt, pripremaj se za ahiret, pripremaj se za drugi svijet. Jeste, trebaš raditi i na dunjalku, ali ne veži se toliko za dunjaluk, jer je dunjaluk prolazan, radi za ono što je vječno, za ahiret. Wal ahiretu khayrun wa abqa. Ahiret je, kako kaže Jalla Vala, bolji i zbog toga što je vječan, zbog toga je dakle i bolji. Također je rekao u hadisu, umrlu osobu prate, troje prati do kabura. Umrlu osobu troje prati do kabura. Sve ove hadise je izrekao za vrijeme života ashaba, ne bi li ih podstaknuo da se pripremaju za svoju smrt i za život nakon smrti. Troje čovjeka prati do njegovog kabura. Prati ga njegova porodica, prati ga njegov imetak i prate ga njegova djela koja je učinio. Dvoje se vraća, jedno ostaje. Vraća se imetak, vraća se porodica, prijatelji ostaju njegova djela, dobra ili loša. Pa dakle, na ovakav način, pripremao ih je za smrt. A kada bi nekome od njih nastupila smrt, kada bi bio obaviješten i tražio je, kako se prenosi u hadisu, Ebu Sejida al-Hudrija radijallahu ta'ala, nakon što je Allahu poslanik alihi salacom došao u Medinu, mi smo ga obavještavali kada bi neko bio u zadnjim trenucima svoga života i dolazio je i boravio svo vrijeme kod njega sve dok ne bi ispustio dušu. I tada, kao što je poručio, podstičite svoje koji su na umrlu, podstičite ih da izgovore la ilaha illallah. Pa bi on, Allahov poslanik alihi salacom, posticao svoje ashabe koji trebaju uskoro da ispuste dušu, posticao da izgovore la ilaha illallah. Jer je došlo u hadisu, čije zadnje riječi budu la ilaha illallah, taj će ući sigurno u džennet. Čije zadnje riječi budu la ilaha illallah. Zato islamski učenjaci, jel tako, preporučuju kada se nalazimo kod osobe koja umire, da je postičemo da izgovori la ilaha illallah. Ukoliko nalazi se u teškim mukama, onda da mi pored nje sjedimo i da mi govorimo la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ne bi li se ta osoba povela za nama, počela i ona govoriti. Kaže, ukoliko čujete da je rekla, nema više govora nikakvog, ne govorite ni o čemu više, neka to budu njene zadnje riječi. Ako progovori slučajno nešto, kaže drugo, opet izgovarajte la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ne bi li ona se povela, izgovorila i zadnje riječi bile la ilaha illallah. Pa dakle, Allahov poslanik alihi salatu wasalam bi odlazio i posticao na šehadet, da izgovori ove riječi. Jer će zasigurno ući učen, pa nam nije, je li tako skriveno, da je čak odlazio i na muslimanima. Obilazio je nevjernike na umrlu, čak se dakle brinuo za njih. Nastojao, od želje izgarao da izgovore makar na samrti la ilaha illallah. Pa je poznato da je otišao Amidži Ebu Talibu na samrti, kada je čuo da je na umrlu, otišao je i podsticao ga da izgovori kul la ilaha illallah, kelimete nuhađu leke biha illallah. Reci la ilaha illallah, ja samo tu jednu riječ zbog koje ću moći da se zauzimam za tebe sutra na sudnjem danu. Pa je otišao onom dječačiću, jel tako, židovu, jevreju, koji ga je ponekada služio, odlazio je, otišao je njemu na samrti, pa pozvao ga u islam, pozvao da izgovori riječ la ilaha illallah. Pa je dijete pogledalo u svoga babu, pa je rekao,
poslušaj Ebul Kasima, ne išariti ju. Pa je dijete izgovorilo. Nakon toga Allahu poslanik alejhi salatu vesselam izašao sav radostan govoreći Allahu neka je sva hvala kada ga je izvadio iz džehennemske vatre sa mnom, putem mene. Dakle, odlazio je na samrti i posticao svoje ashabe da izgovore la ilaha illallah. To je najveća korist. Najveća korist. Da tada zadnje trenutke provedeš u onome što traži Allah od tebe. S čime Allah zadovoljan. Što Allah voli. Okoristiš svoga brata tokom cijelog života, pomažeš mu, ali ovo je najveća pomoć. Ovo je najveća pomoć. Na kraju završava se sa ovim riječima. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam bi također dolazio i svoje ashabe koji bi bili na umrlu posticao na šehadet i isto tako nastojao da im makar malo olakša smrtne muke. Smrtne muke nisu lahke. Je li tako? Allahov poslanik alihi salatu wasalam, kada je on umirao, imao je kod sebe peškir, nešto poput peškira, krpu, rubac, pa bi potapao posudu s vodom i brisao svoje lice i govorio la ilaha illallah, inna lil mauti sakirat. La ilaha illallah, doista smrt ima svoje muke. Pa bi on nastojao da makar malo oraspoloži, razvedri, obraduje ashab. Pa dolazi jednom od mladića ashaba koji su bili na umrlu, Allah tako odredio, i pita ga kako se osjećaš. Kako se osjećaš? Pa kaže mladić, Allahu poslaniće, nadam se Allahu i strahujem od svojih grijeha. Nadam se Allahovoj milosti i strahujem od svojih grijeha. Sada u ovim trenucima nema šta više očekivati. Nemam se kome drugom nadati. Ne može mi niko pomoći. Kao što su, jeli, rekli Ebu Bekru radijallahu ta'ala, kada je Ebu Bekr umirao, pa rekli su pozovite doktora, kaže doktor me učinio bolesnim. Onaj ko može me izliječiti je Allah. Allah mi je dao bolest, gotovo je, nema od ove bolesti više liječnika. Do Allah dželevala, on je učinio me bolesnim. Pa kaže mladić, nemam se više kome nadati, sada se nadam samo Allahovoj milosti, ali Boga mi strahujem od svojih grijeha. Pa kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, i želje da ga obraduje, niko od koga u ovim trenucima, zadnjim trenucima, neće se naći ove dvije stvari, ove dvije osobine. Da se nada Allahovoj milosti i da strahuje od svojih grijeha, a da mu doista Allah i neće dati ono čemu se nada i zaštititi ga od onoga od čega oni strahuje. Dati mu, ukazati svoju milost i zaštititi ga od njegovih grijeha. Zatim, dovio bi. Kada bi došao, prisustvovao u mrlu, posticao na šehadet, nastojao da obraduje, kada bi se oči sklopile ili ukoliko bi duša izašla, onda bi dovio za svoj ashab. Pogledajte, cijelog svog života. Bio od koristi. Pozivao, upućivao, pomagao. Bio s njima u radosnim, žalosnim situacijama, u stanjima snage, u stanjima slabosti. Stalno bio sa svojim ashabima. Čitajte hadise, uvijek ćete naći da je bio neko s njim od ashaba. Uvijek su ashabi bili s njim, u njegovoj blizini. Pa dakle, čak i u ovim trenutcima. Pa vam je poznat hadis Umu Seleme, radijallahu ta'ala anha. Kada je preselio Ebu Seleme, Allahov poslanik sallallahu alihi wa alihi wa sallam došao i zatekao ga kako leži, a oči su bile otvorene i pogled, jeli, trepavice i pogled bio prema gore usmjeren. Pa je rekao Allahov poslanik alihi salacom, doista pogled prati izlazak duše. Kada je to rekao, oni oko Ebu Seleme, porodica, familija, shvatili su da je Ebu Seleme umro. Pa je počeo da plaću. Pa su počeli da plaću. Pa je Allahov poslanik alihi salacom rekao, dobro, pazite šta govorite, nemojte da naričete, jer stoji u drugim hadisima da se umrli kažnjava zbog plakanja njegove porodice za njim. Međutim, ne plakanja kao plakanja da pusti suzu, već naricanja. Pa i u ovom hadisu Umu Seleme rekao, dobro, pazite šta govorite kod umrlog, jer doista meleki aminaju na vaše riječi. A nemojte govoriti osim dobro. Nemojte naricati, nemojte kukati. Pa nakon toga Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je preporučio Umu Selemi, jeli, da kaže, gospodaru moj, nagradi me za ovaj moj musibet, podari mi strpljenja i daj mi bolje od onoga što si mi uzeo. A i on sam, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, tada je on proučio dovu Ebu Selemi, pa je rekao, Allahu moj, oprosti Ebu Selemi, podigni njegove deređe među odabranima, podari mu boljeg
podari njegovoj porodici boljeg od njega kojeg si uzeo, oprosti nama i njemu, gospodaru svih svjetova, proširi mu kabur i osvijetli mu njegov kabur. Također čuli ste, i plakao je on, plakao je za svojim ashabima. Dakle, nakon dove, nakon svega što je mogao da uradi, jel i on bi puštao suzu. Pa čuli ste, dakle, kako je za Sadom ibn Ubadom, za drugim ashabima, jel, plakao. Nakon toga, dakle, klanjao bi dženazu. Nakon toga klanjao bi dženazu. Ostavljao bi sve svoje poslove. Ukoliko bi neko klanjao dženazu, jer dešavalo se da su u različitim vremenima, u raznim vremenima umirali i ashabi, i ashabike, i djeca, pa nekada iz straha da ne uznemiravaju mnogo Allahovog poslanika, alihi salatu, sam ashabi bi klanjali dženazu, ukopali. Kao što mi je poznato, pa se ljutio poslanik alihi salatu sam na to. Pogotovo, dakle, na osobe koje su mu bile drage, kao što mi je poznato, prenosi se, dakle, dva citata, da li se radi o ženi ili mladiću, muškarcu koji je čistio mesdžid, pa je umro u noći, pa su mu klanjali dženazu, uradili sve što je potrebno do dženaze, klanjali dženazu i ukopali ga. Poslanik alihi salatu sam sutradan, preko sutra, nekoliko dana tražio tu osobu, nije vidio, pa je upitao gdje je ta osoba koja je čistila mesdžid, pa su rekli umrla je na večer, pa smo joj klanjali dženazu, bilo nas je, jeli, strah da te uznemiravam. Nismo htjeli, Allahov poslaniče, da te uznemiravam. Pa se naljutio i kaže, pokažite mi kabor. Gdje ste ukopali tu osobu? Pa je otišao i klanjao. Pa je otišao i klanjao kod te osobe. Dakle, kod kabora te osobe. I to je jedina situacija kada je dozvoljeno u mezarju klanjati. Jedina situacija kada je dozvoljeno u mezaru klanjati. Dakle, pored kabura, ne prema kaburu, pored kabura stati, okreniti se prema kibli i klanjati. Za tu umrlu osobu, dakle, ukoliko nisi prisustvovao u dženazi, tebi neke drage osobe možeš da odeš na mezar i da tamo klanjaš. A i nama je oporučio da klanjamo dženazu. I ne samo oporučio, već u spomenutom hadisu Ebu Hurere kod Buharije, kod Muslima, učinio to pravom umrle osobe. Subhanallah. Ima li neka druga vjera da daje umrlim osobama kad umru, kad odu s ovoga svijeta, daje nekakva prava? Pa čak, dakle, i kad umre, kad sklopi oči, kad se rastavi sa ovim svijetom, ima pravo. Ima pravo. Drugi imaju, uzimaju njegovo pravo da ga nasljeđuju, da dijele njegov imetak. On ima pravo da mu se klanja dženaza. Nama je obaveza da mu klanjamo dženazu. Pa islamski učenjaci, ili tako, isto kažu da je to fard kifaje, obligatna dužnost zajednice muslimana. Neko od muslimana mora da ide i da klanja dženazu. A u drugim hadisima postičemo se da najmanje broj, naš broj bude 40, jer ukoliko 40 muslimana koji ne čine širka Allahu dželle veala budu se zauzimali za takvu osobu, budu doveli, tražili od Allaha subhanahu wa ta'ala, jer njihovo zauzimanje će biti prihvaćeno. Dakle, Allahov poslanik alihi salatu wasalam klanjao bi dženazu i preporučio je nama da klanjamo dženazu. Međutim, dakle, također podcrtao da ne odlazimo na dženazu tek tako. Da klanjanje svome bratu dženaze ne shvatimo rutinski, formalno odlazimo, već kad klanjamo, rekao je, kada budete klanjali dženazu, fa ahlisu bi du'a, iskreno učite dovu svome bratu, budite prisutni u toj dovi, to nije mala stvar. Dakle, on što je mogao da uradi, uradio je, otišao je sa ovoga svijeta, nemamo više ko pomoći. I od nas se traži da dođemo, da se zauzimamo za svoga brata, da učimo dovu. I poznato je dženaza, namaz je cijeli namaz u smislu dove za umrlu osobu. Zbog toga Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže budite iskreni, odnosno budite prisutni u dovi kada učite za umrlu osobu. Zatim nakon ukopa, je li tako, nakon što bi ukopao ashabe, rekao je da se traži oprosta za umrlu osobu. Da se traži oprosta i tada, dakle, kada se zagrne, da se okrene prema kibli i kaže tražite oprosta za svoga brata, doista se sada vaš brat, jeli, ispituje. Tražite oprosta i postojanosti za svoga brata. I sam Allahov poslanik, alihi salatu wasalam, bi dovio. Sam bi on dovio, dakle, ne samo preporučivao ashabima svojim, koji su također bili oko kabura, već bi sam i on. To vam je poznat slučaj, ha? Zulbidžadejna ashaba
jednog od učesnika ili onoga koji je krenuo bitku na Tebuku, pa je na tom putu preselio Zul Bidžadin, naveče također. Pa su ga Allahov poslanika alejhi salatu vesselam i nekolicina ashaba jeli iskopali kabur, spustili ga u kabur, klanjali mu dženazu, spustili ga u kabur, zagrnili. I tada tu je bio Abdullah ibn Mesud, tu je bio Abu Bekr radijallahu ta'ala i drugi ashabi. Pa nakon što ga je zagrnuo, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je učio dovu i u dovi rekao: "Gospodaru moj, mi smo zanoćili, on, ja sam zanoćio i on, ja sam bio zadovoljan s njime." Pa budi i ti, gospodaru, zadovoljan s njim. Zanoćili smo, zanoćio je, a ja sam bio zadovoljan s njime. Umro je u toj noći i klanjalo mu se dženaza, ukopan, i kaže: "Ja sam bio zadovoljan s njim, pa budi i ti." Pa kaže Ebu Bekr: "Kamo sreće da sam bio ja umjesto Zul Bidžadina." Kaže Abdullah ibn Mesud: "Najviše što sam volio da sam ja bio taj, a prije 15 godina od njega sam prihvatio islam." Pogledajte, Abdullah ibn Mesud, 15 godina prije Zul Bidžadina, kaže, prihvatio sam islam i naradio se u islamu. I poznato nam je ko je Abdullah ibn Mesud. Najučeniji čovjek u Allahove dželle vala knjizi po pitanju objave, gdje je objavljen bilo koji kuranski ajet, sve je znao. I poznato vam je šta je rekao Allahov poslanik alihi salacom za njegove cjevance, da su teže od brda Uhud. Kad se ispio na stablo, pa ashabi se počeli da smiju njegovim tankim nožicama. I poznato vam je kada je Abdullah ibn Mesud, ili tako, ubio Ebu Džehla. Je moralo se zaskoči na Ebu Džehla. Nije bio krupan, sitan bio Abdullah ibn Mesud, ali kaže: "One cijavanice su teže od brda Uhud kod Allaha dželle ve ala." I kaže Abdullah ibn Mesud: "Najviše što sam volio jeste da sam ja bio taj umjesto Zul Bidžadina." Dokaz, dakle, iz ovog hadisa jeste da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, da je on dobio za svoje ashabe. I dakle, ono što se spominje, iz čega se vidi milostivost Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, što neće mnogi da priznaju, već naprotiv kaljaju njegovu čast, nastoje da ukaljaju i da obezvrijede našega poslanika i vjerovjesnika. Spominje se, dakle, da je i Abdullahu ibn Ubej ibn Salulu klanjao dženaze, je li tako? Nastojao da ga okoristi na takav način osobi koja ga je najviše uznemiravala u Medini, koja se zaklinjala i koja je obećavala da će njega, Allahovog poslanika alihi salocam i ashabe, istjerati iz Medine kada se vrate, jel' tako? Kada se vrati nakon, jel' Hudejbije, kada se vrati, jel' nakon jedne od bitaka, kada se vratimo, doista će ponosni istjerati ponižene, smatrajući sebe da je on ponosan, a da je poslanik alihi salocam i njegovi ashabi da su poniženi. Jel'? I na mnoge druge načine uznemiravao Allahovog poslanika alihi salocam, pa je Allah dao da umre prije poslanika sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Ubej ibn Salul, njegov sin, kako mu je bilo ime? Isto Abdullah, bio jedan od posebnih ashaba. Kada je u povratku, dakle, njegov babo izrekao ove riječi: "Doista će ponosni istjerati ponižene", i Abdullah, njegov sin, čuo za te riječi, stao je na ulazu u Medine i sukao sablju. Kaže Allahov neprijatelju: "Da vidimo ko je ponosan, ko je ponižen, da vidimo." I nije mu dozvolio babi svome rođenom da uđe u Medinu sve dok Allahov poslanik alejhi salam nije dozvolio. Pa kada je umro, dolazi sin Abdullah i kaže: "Allahov poslaniće, daj mi svoj ogrtač da zamotam babu u njega, da ga spustim u kabur u tvome ogrtaču." Pa je skinuo ogrtač. Kaže Allahov poslaniće: "Klanjaj mu dženazu." Pa je Allahov poslanik alihi salam krenuo da klanja. Pa ga Omer uhvatio. Kaže: "Zar ćeš mu klanjati dženazu? A on je radio to i to." Pa je krenuo dalje poslanik alihi salam, nastavio. Pa ga opet Omer uhvatio: "Zar ćeš mu klanjati dženazu? On je munafik, licemjer. Zar ćeš klanjati? Allah ti je to zabranio." Kaže Omere: "Allah mi je dao na izbor. Kada je rekao tražio ti oprosta za njih ili ne tražio oprosta, Allah im neće oprostiti, pa makar tražio 70 puta oprosta za njih." Pa je rekao Allahov poslanik alejhi salam: "Ja ću tražiti više od 70 puta, možda mu Allah tada oprosti." Nakon toga su objavljeni ajeti kojima se zabranjuje u potpunosti: "Nikome od njih fala takum ala qabrihi wala tusalli ala ahadin minhum." Nemoj nikome od njih klanjati, nemoj da dolaziš do njihovih kaburova, jel da doviš za njih. Ali pogledajte, dakle, njegove milosti kolika je bila. Nastojao maksimalno da koristi sve, odakle čak i nevjernike.
Zatim Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon ashaba. Dakle, najteže mu je bilo kada bi umirali njegovi ashabi, kada bi bili jeziječeni, uznemiravani, kada bi bili ubijani njegovi ashabi. Bili su maltene dio njegove porodice. Zatim od njegove porodice njegova djeca i njegova unučad. Kako se ophodio prema njima? Koliko je bio milostiv prema njima? Imao je djece koliko? Sedmero, je li tako? Tri sina i sedam kćeri. Svu djecu, izuzev sina Ibrahima, dobio je od Hatirja radijallahu ta'ala anha. Dakle, trojica sinova su Al-Qasim, Abdullah, koji još imao dva imena, Al-Tayyib i Al-Tahir, lijepi i čisti, jel? I također Ibrahim. Al-Qasim, Abdullah, Ibrahim. Qasim i Abdullah su bili od Hatidže, Ibrahim od Marije Koptkinje. Zatim, kćeri Zainab, Umu Kulthum, Ruqayya i Fatima. I sva djeca su umrla mu iz Fatime. Sva djeca umrla su Allahom poslaniku alihi salacom za njegovog života iz Fatime, koja će kasnije ubrzo nakon nje umrijeti. Nakon njega umrijeti Fatima radijallahu ta'ala anha. Dakle, Allahov poslanik alihi salatu sam bio je također, pokazivao je poseban odnos prema svojoj djeci i prema unučadima pogotovo. Kao što rekao, sva djeca su mu umrla. Qasim umro u Mekki, Abdullah umro u Mekki, Ibrahim kasnije, dakle umro u Medini. Ibrahim spominje se poznat događaj, pričali smo moguće o njemu, jeli u 18. mjesecu svoga života je preselio Ibrahim. Dakle, umro jedan sin, umro drugi sin, umire i treći sin. I to u vrlo mladoj dobi. Pa Allahov poslanik alejhi salatu vesselam dolazi sa ashabima, ulazi i vidi Ibrahima u zadnjim trenucima. Pa ashabi izlaze, ne mogu da gledaju taj događaj. Pa se kasnije vraćaju i zatiču Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam kako drži Ibrahima, a on ispusta dušu, zadnji, skroz trenuci. Kada je ispustio dušu, kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, doista je oko suzno, doista je srce tužno i doista smo mi žalostni zbog rastanka s tobom, o Ibrahim, ali ne govorimo osim ono s čime je naš gospodar zadovoljan. Nećemo reći, ovo nas je pogodilo, žalostni smo zbog rastanka s tobom, ali ne govorimo osim ono s čime je naš gospodar zadovoljan. Čuli ste također kada je otišao i na takav način, sličan način ispratio svoga unuka. Također, za vrijeme njihova života, za vrijeme života svojih kćeri, Fatime, naprotiv, pred kraj svoga života, dolazi Fatima radijallahu ta'ala anha da obiđe Allahovog poslanika alihi salacom. Još dakle, dok je bio u snazi, prenosi Ajša radijallahu ta'ala anha. Da je Fatima zatražila dozvolu da uđe, pa joj je dozvoljno, ušla je i Allahov poslanik alihi salacom ustaje. Kaže Ajša, a hodala je isto kao što hoda Allahov poslanik alihi salacom, Fatima. Svojim hodom ličila na njega. Pa je ustao Allahov poslanik alihi salacom. Rekao, merhaba, dobrodošla moja kćeri. Pa je otišao do nje, uzeo je za ruku, doveo je do mjesta gdje on sjedio, postavio je, kaže Ajša, s desne ili s lijeve strane, ne sjećam se dobro, stavio je s desne ili s lijeve strane. Zatim je pričao s njom, pa joj je nešto rekao, ona se nasmijala. Nešto je rekao, pa je zaplakala, prvo je zaplakala. Nakon toga rekao je, ponovo joj, pa se ona nasmijala, kaže Ajša radijallahu ta'ala, nisam do danas vidjela da se neko tako brzo nasmije nakon plača. Sad zaplakala odmah, nakon toga se nasmija. Pa ju je pitala, šta ti je rekao? Reci mi šta ti je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam, pa si zaplakala, nakon toga nasmijala. Kaže, neću ti reći dok je babo živ. Dok je babo živ, ja ti neću reći. Pa kada je preselio Allahov poslanik alihi salatu wasalam, ubrzo, odmah, kaže Ajša, šta ti je rekao poslanik sallallahu alihi wasalam. Pa si zaplakala, nakon toga nasmijala se. Kaže, rekao mi je, Džibril mi je dolazio svake godine i svake godine bi s njim jedan put proučio Kur'an. Dakle, dolazio bi u mjesecu Ramazanu i tada bi proučio jedan put Kur'an. Sada mi je došao dva puta i dva puta sam s njim proučio Kur'an i osjećam da je moj kraj, da ću ubrzo umrijeti. Pa čuvši te riječi, Fatima radijallahu anha je zaplakala. Nakon toga joj je rekao i obavijestio da će ona ubrzo za njim i ona umrijeti.
da će ona od njegove porodice najprije se priključiti, od svih članova porodice najprije se priključiti njemu, i obavijestio je, obradovao je da će ona biti jedna od najodabranijih dženetskih žena. Pa se nakon toga Fatima radijallahu anha nasmijala. Pogledajte, ne brine više ni o sebi. Kaže, došao mi Džibril i dva puta smo ove godine proučili Kur'an, moj kraj. Osjećam svoj kraj. I opet, dakle, ne brine se za sebe, već ustaje, pored sebe je stavlja, lijepo se obhodi s njom i nastoji da je razvedri, da ju raspoloži. Zatim, sa unučadima, kako se obhodio Allahov poslanik, alihi salatu wasalam. Alija, radijallahu ta'ala, kako bilježi imam Ahmed. Kad je dobio prvog sina, dolazi Allahov poslanik, alihi salatu wasalam, kao što je svojim sinovima, pogledajte, svojim sinovima i kćerima na diva lijepa imena, dolazi Ali. Čuo, rodio se unuk. Kaže, gdje je, pokažite mi ga, kako ste mu nadali ime? Kaže Alija, harb, rat, ratnik. Kaže, ne, on je Hasan. On je Hasan. Hasan se piše. Pita, kako si mu nadio ime? Kaže, harb. Kaže, ne, ne, on je Hasan, on je lijepi. Hasan znači lijep. Jedan termina za izražavanje ljepote. Kad je rodio se drugi sin, došao poslanik alihi salatu wasalam da obiđe kćer, da obiđe unuka drugog. Kaže, gdje je, iznesite mi ga, pokažite mi ga, kako ste mu nadali ime. Kaže, Alija, harb. Daj sad nek bude povod. Harb. Kaže, ne, ne, on je Husein. I za divno čudo, ne znam da li ste vi čuli negdje drugo, ja nisam čuo, do u ovom hadisu kod imama Ahmeda spominje se i treći sin, treći unuk. Kad se rodio treći, došao poslanik alihi salatu wasalam, kaže, gdje, iznesite mi ga, pokažite mi ga, dajte ga da vidim. Kako si mu Alija nadio ime? Kaže, harb. Alija hoće svoje i gotovo. Kaže, ne, on je Muhsin. On je Muhsin. Pa kaže, nadio sam imena kao što su sinovi Haruna imali imena. Slična, dakle, imena na sličan način, jeli. Nisu imali Hasan, Husein, nego, jeli, uglavnom na isti kalup, na isti, jeli, vezna, što se kaže. Dakle, nadijevao je lijepa imena. Zatim se šalio s njima, zabavljao s njima. Čak, dakle, kao što vam je poznato, u namazu držao bi dječicu. Za vrijeme džumanske hutbe drži hutbu Allahov poslanika alihi salacom, ulaze Hasan i, Hasan i Hasanica. Hasan i Husein, jel Husein je deminutiv od Hasan. Ulaze, malo poduže košuljice. Fatima ih sredila, počešljala, dotjerala, namirisala u košuljicama, gulabijama, jeli, ulaze malo duže, pa stanu, spotaknu se i upadnu. Stanu, ustanu, krenu, spotaknu se i upadnu. Allahov poslanik alejhi selam gleda, siđe, prekine hudbu. Ljudi slušaju hudbu, prekine hudbu, uzme ih u naručje, popne se na minber i nastavi držat hudbu. Pa kaže, doista je Allah rekao istinu, innama amvalukum wa auladukum fitne. Doista su vaši imeci i vaša djeca fitna, iskušenja. Pa, kaže, nisam ih mogao da gledam tako, morao sam da siđem. Jedne prilike, otišao na seždu, predvodi namaz u džematu. Otišao na seždu, prije nego li je došao na namaz, došao sa Husein, sa Hasanom. Prije nego li je otpočeo namaz, došao sa Hasanom, nosi Hasana i kada je trebalo otpočeti s namazom, stavi Hasana pored svoje desne noge, pete. Allahu Ekber, prvi rekat se klanjao, otišao na seždu. Čim je otišao na seždu, Hasan se je zaskočio. Hasan zaskočio. I na seždi. Dugo, dugo, dugo. Ovaj ashab koji prenosi kazivanje hadis, kaže, podigao sam glavu da vidim šta je, kad ja, Hasan, na leđiva. Spustio sam glavu, kaže ovaj ashab. Pa je potrajala sežda. Nakon toga, kad je odovoljio, očefio, sišao, i mi smo završili s namazom. Kad se okrenuo, Allahov poslanik alejhi selam, kad je završio namaz, stavio ga na koljeno. Pa kažu ashabi, Allahov poslanice, šta je bilo? Otišao si na prvu seždu, zadržao se dugo. Svašta smo pomislili da se nije šta desilo. Mislio, ja. Kaj, ništa mi se nije desilo, već samo Hasan malo me zaskočio, pa nisam htio da ga prekidam dok ne udovolji. Pogledajte, dakle, džamija, zatim obavezni namaz, ali poručuje ljudima, bez obzira na ambijent, bez obzira na masu drugih ljudi, s djecom se moraš tako obhoditi. Ne možeš ti djecu ušutkavati, tjerati tamo negdje u ćošak, je li zbog ovoga ili onoga, zbog mjesta i slično. S djecom nije lahko, je li treba sabora, treba milostivosti, ali zasigurno to je materijal koji se najbolje obrađuje, koji upija. Zato je Allahov poslanik alejhi salatu selam spuštao se uvijek na dječji nivo.
tu su poslije bili, ha, velikani, bili lavovi islama koji su poslije širili i promicali islam. Pa također u mamu, svoju unuku znao bi nositi dok bi klanjao namaz, držati, dok bi bio na kijamu, držao bi je u naručju, zatim kada bi trebao da ode na ruku, spuštao bi je, jeli, i nakon kada bi se vraćao ponovo na drugi rekat, digao bi je u naručje. I dakle, brojni drugi primjeri kako se obhodio Allahov poslanik alihi salatu sam prema svojoj djeci, svojim unucima, dovio bi za njih, savjetovao bi ih, zabranjivao im, dakle i pored toga što su oni djeca, što se prema njima treba biti milostivo, strpljivo, ali i ako je nešto grijeh, onda se mora ukoriti, mako bio zbog grijeha, da se zna da je to grijeh. Jel tako, kada je jedan od njegovih unuka Hasan, kada je uzeo onu datulu, pa je rekao, pljuni, nama nije dozvoljena sadaka, možda je to dakle od sadake, pljuni to, nije to naše. Pa također vidi drugo dijete kako jede lijevom rukom, nisu ovo bili njegovi unuci, vidi dijete kako jede lijevom rukom, bez obzira dijete, ali mora da se zna propis. Počesto mi, ajde, pusti, mali on, naučit će, nema potrebe sada. Od malena se dijete odgaja. Poslanik alihi salatu sam je rekao očevima, rekao nama, starateljima, podučavajte svoju djecu namazu, ili tako, kada im bude 7 godina, a poduzmite malo rigoroznije mjere kada napune 10 godina. I kažu islamski učenjaci, ovo nije da ih podučiš namazu i kad oni hoće da klanjaju, ajde danas bilo koji namaz neka klanjaju, ne, nego od onda, od 7. godine ili od 10. godine kada počnu da klanjaju sve namaze i da klanjaju kako treba da klanja i da budu propisno obučeni, kako treba klanjaš da bude propisno obučen. Ljubio bi svoju djecu. Držao bi u naručju i ljubio bi Hasana, Huseina, čak dakle i drugu djecu, djecu ashaba. Pa poznat vam je slučaj Akra, el Akra ibn Habis, koji je stanovao izvan Medine, tamo negdje daleko u pustinji, a poznato je da ljudi koji su stanovali u pustinji su bili malo grublji, jeli? Pa je došao Allahovom poslaniku alihi salacom da se posavjetuje, poslanik sallallahu alihi salam sjedi i u naručju na koljenima unučad. Pa razgovara sa Akreom, poljubi Hasana, poljubi Huseina. Kaže, Allaho poslaniče, zar vi ljubite djecu? Kaže, tako mi Allah, ja imam 10 djece, nikad nijedno nisam poljubio. Kaže, Boga mi, ja ne mogu biti siguran ti Allah nije milostivost iščupao iz tvojih prsa. Djeca trebaju da se ljubi. I na takav način zasigurno ostavlja se trag na djecu. Dovio bi, pa bi govorio, gospodar moj, doista ja volim ovu dvojicu, Hasana i Huseina, voli ih i ti. I brojni drugi jeli primjeri, ako Bog da, govorit ćemo narodni puta kako se obhodio općenito prema djeci, kako ih je savjetovao i ostalim jeli članovima. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.